Dobrodošli natrag na Get By putovanja. U današnjem videu prikazat ćemo vam vožnju katamaranom od Splita do grada Korčule. Najpopularniji način za dolazak do otoka Korčule. Dodat ćete sve o ruti i katamaranu, a podijelit ćemo i korisne savjete za što bolje iskustvo. Počet ćemo s osnovama. Trajektna luka u Splitu poprilično je velika i ima dosta vezova za katamarane i trajekte koji idu do obližnjih otoka. Vezovi za Korčulu su na gatu Svetog Petra, koji se nalazi tamo na sredini luke, a tu je i led zaslon koji prikazuje sve nadolazeće polaske. Sve to vam je samo nekih 100 metara od autobusne stanice, tako da je stvarno lako doći do tamo, pogotovo ako stižete busom. Katamaransku rutu Split-Korčula voze 3 glavna prijevoznika. Zna biti čak i 7 polazaka dnevno tokom sezone. U većini slučajeva direktnom linijom ćete do Korčule stići za oko 2,5 sata. Što se tiče cijena karata, to će ovisiti o tome kada putujete. Za dolazak do grada Korčule bitno je znati da imate samo opciju katamarana. Tako da ako želite doći do otoka Korčule s autom, trebate ići trajektom od Splita do Vele Luke. Imajte na umu da u trajektnu luku dođete otprilike pola sata prije dolaska, tako da možete uhvatiti najbolja mjesta. Sva sjedala su unutra, što znači da nažalost nećete moći imati mogućnosti sjediti vani i uživati u suncu. Kada se ukrcate, imat ćete sve što vam treba. Spremište za prtljagu, automate, WC, besplatni Wi-Fi i tako dalje. Karte za katamaran ili trajekt do Korčule možete kupiti online, tako da se ne morate zamarati printanjem. Sve što trebate napraviti je pokazati svoj QR kod osoblju i možete se bezbrižno ukrcati. Nekome drago, nekome malo manje, ali ne postoji mogućnost rezervacije sjedala. To znači da ste slobodni birati koje god mjesto želite. Zbog toga još jednom preporučujemo da dođete ranije, tako da možete lakše uhvatiti mjesto do prozora. Ako to uspijete, cijelo ćete putovanje imati pogled na prekrasne otoke Brač i Šoltu dok prolazite kraj njih na putu do Korčule. Kao što smo već spomenuli, iz Splita se do grada Korčule može doći i na druge načine, kao na primjer vožnja trajektom do Vele Luke, pa onda vožnja busom ili autom. Mi doduše svakako radije biramo direktnu katamaransku liniju s obzirom na to da se radi o najbržoj opciji. S druge strane, prednost trajekta je u tome što možete sjediti vani na zraku i upijati sunce i predivne poglede na more i otoke. Dok se budete približavali gradu Korčuli, vidjet ćete ogromne srednjovjekovne zidine i predivan stari grad. Katamaran će vam pristati u glavnoj luci koja je udaljena samo nekoliko minuta hoda od povijesnog središta. I to je to, službeno možete reći da ste stigli u Korčulu. Nadamo se da smo vas dovoljno pripremili za ovo putovanje. A ako imate bilo kakvih pitanja ili komentara, slobodno nam pišite u komentarima.